Na sastanku čelnika opštine Ulcinj na čelu sa predsjednikom Nazifom Cunguom sastali su se predstavnici Direkcije za saobraćaj. Sastanku je prisustvovao i direktor direkcije Savo Parača. Zajedno sa saradnicima i izvođačima radova na dionici puta Ulcinj-Krute, Parača je diskutovao o problemima na koje nailaze tokom realizacije ovog projekta, kao i da je zadovoljan učinjenim. Najteži i najzahtjevniji radovi izvode se upravo u ovom periodu, a najkompleksnija je dionica kod tunela gdje će se obaviti iskopi i miniranja, te će zbog tih radova saobraćaj na ovom dijelu puta privremeno biti potpuno obustavljen. Napravili smo rezime gradilišta na putu Ulcinj-Krute. Kao što je svima poznato, radimo u drugu fazu. Htjeli bi da imamo jedan potpuno dobar, kvalitetan put od Ulcinja do graničnog prelaza sa Albanijom. Svjesni smo svi velikog protoka saobraćaja. Imamo izvođača koji i u ovim teškim vremenskim prilikama radi i izvodi radove. Zadovoljni smo dinamikom i dinamika se prati po onom planu koji smo imali. Evo i danas smo razgovarali kako da svu tu priču ubrzamo, kako da što spremnije dođemo do turističke sezone. Tamo negdje od juna mjeseca kod vas bude puno turista, taj put bude izuzetno frekventan. Sada već imamo i dosta lokalnog stanovništva koje gravitira tom putu. Radovi su veliki, ozbiljni radovi, najteže radove sad upravo izvodimo, spremamo se u narednih mjesec dana da uradimo taj dio kod tunela Galerije, tamo će biti ogromnih iskopa, ogromnih miniranja i donosit ćemo neku odluku o eventualnoj nekoj dužoj obustavi saobraćaja kako bi što više poslova odradili i spremnije ušli u sezonu. Definitivno sve one pozicije i sve oni dijelovi puta na kojima će se izvoditi radovi do turističke sezone moraju biti presvučeni bar jednim slojem asfalta. Izvođač ima godinu dana rok za izvođenje radova, mi smo ga uveli znači tamo negdje u oktobru, sada po ugovoru do oktobra bi trebao da završi radove, zavisi od ovog prekida koji će sigurno nastupiti u toku sezone, bit će produžen taj rok, ali za sada smo zadovoljni dinamikom i naš izvođač izvodi dosta kvalitetno te radove i mislim da ćemo ispoštovati u potpunosti rokove. Sa predsjednikom opštine smo razgovarali i o još nekim drugim projektima, o određenim problemima koji su više tehničke prirode na ovom putnom pravcu, mislim da smo se dogovorili, usaglasili i da ćemo tamo negdje do kraja ove godine završiti jednu saobraćajnicu i predati građanima Ulcinja i građanima Crne Gore na opšte zadovoljstvo na upotrebu. Predsjednik opštine Nazif Cungu kazao je da je zadovoljan tokom izvođenja i vjeruje da će sugrađani imati strpljenja i razumijevanja ukoliko bude došlo do eventualnih većih prekida saobraćaja na ovoj dionici. Su baš kome direktorine, direktorijate, to je komunikacijone nivertu marito zi, da ku kena piki kresore, a što ruga učin kres, normalisht të gjithë jenë të interesumun që kjo rrug të kryet në afatet të cjet janë të sektumuna, por përshka këtë të kohës ka edhe problemet të shumëta. Si do qoftë dinamika cila është para pamun në basë të marveshjes pra me kontraktusin, pra në mes të direksionit për komunikacion, është duke u realizuar dhe ato pjesë kryesore të cilët janë duke u punuar, ato besoj se do të jenë edhe në përdorim para sezonit turistik. Kjo është para pamun që rrugët të përfundohet deri në fillim të muajit tetor, por si do qoftë për shkak të frekvencës së madhe dhe nevojat të sezonit turistike, rruga do të jetë e përgatitur pra që të lëshohet edhe që mos të kenë pengesa të vëlla gjatë sezonit turistik. Sidoqoftë ka më qenë nevoja që edhe në plotësisht të mbyllet pra komunikimi në këtë rrugë për arsye se duhet që të fillohet puna në rregullimin e tunelit, por do të shohim pra periudhën e saktë të cilën do të përcaktohet. Ajo ka mundësi që të jetë pra 26 marsi, edhe një muaj ditë të jetë pra dhe më thanë e mbyllën, si të përfundohet kjo pjesë, atë përsëri të lëshohet edhe si pas të vojës që të ndalet ajo pjesë. Normalisht se ka disa probleme në lidhe me disa pika në të, por edhe sot jena dhe akorduar që të gjithë së bashku të jena në disponime të mbajmë takime të regullta që ato probleme të cilët paraqiten të eliminohen sa më parë. Potpuna obustava saobraćaja na putu Ulcinj-Krute očekuje se krajem marta mjeseca i trajaće oko mjesec dana.